Dela apostolska, 8. glava. Savle goni crkvu. A Savle je odobravao njegovo ubojstvo. Onoga dana nasta veliko gonjenje crkve u Jerusalimu, sem apostola, svi su bili rasejani po krajima Judeje i Samarije. A pobožni ljudi sahraniše Stefana i učiniše veliki plač nad njim. Savle je pak pustošio crkvu, ulazeći u kuće, odvlačio je ljude i žene i predavao ih u tamnicu. Obraćanje Samarijana. Rasejani, međutim, prolažahu svuda i propovedahu reč Božju. Tako Filip dođe u glavni grad Samarije i propovedaše im Hrista. I narod je jednodušno pazio na Filipove reči, slušajući i gledajući čudne znake koje on učinio. Jer ih mnogi, koji su imali nečiste duhove, oni izlažahu s velikom vikom, čak mnogi uzeti i hromi behu izlečeni. I nasta velika radost u onom gradu. U tom gradu se odranije nalazio jedan čovjek po imenu Simon, koji je vraćao i dovodio u čudo samarijski narod, govoreći za sebe da je on nešto veliko. Ovoga slušahu svi, od malog do velikog, govoreći: ovaj čovjek je sila Božja, za koju se kaže da je velika. A slušali su ga zato što ih je duže vremena zadivljivao vraćanjem. Kada pak poverovaše Filipu, koji je propovedao evanđelje o carstvu Božijem i o imenu Isusa Hrista, krštavahu se ljudi i žene. Čak i sam Simon poverova i bi kršten, pa osta uz Filipa gledajući čudne znake i velika čuda koja su se događale, beše van sebe. Apostoli koji su bili u Jerusalimu, čuvši da je Samarija primila reč Božju, poslaše im Petra i Jovana, koji siđoše i pomoliše se Bogu za njih da prime Duha Svetoga, još naime, ni na jednog od njih ne beše sišao, nego su bili samo kršteni u ime Gospoda Isusa. Tada staviše ruke na njih, te primahu Duha Svetoga. Kada pak Simon vide da se polaganjem apostolskih ruku dodeljuje duh, donese im novaca, govoreći: dajte i meni tu vlast, da primi Duha Svetoga svako na koga položim ruke. Na tomu Petar reče: tvoj novac neka ide s tobom zajedno u propast, zato što si smislio da novcem stekneš dar Božiji. Nema za tebe dela i udela u ovoj stvari, jer tvoje srce nije pravo pred Bogom. Obrati se dakle od ove svoje zloće i pomoli se Gospodu, ne bi li ti bila oproštena pomisao tvoga srca. Vidim da si u gorkom otrovu i u okovima nepravde. Simon pak u odgovoru reče: pomolite se vi Gospodu za mene, da ne naiđe na mene ništa od onoga što ste rekli. Oni pak, pošto su posvedočili i kazali reč Gospodnju, vratiše se u Jerusalim, propovedajući evanđelje mnogim samarijskim selima. Krštenje Etiopljanina. Anđeo Gospodnji reče Filipu: ustani i idi prema jugu, na put koji se spušta od Jerusalima u Gazu. Taj put je pust. Tako usta i ode. I gle, jedan Etiopljanin, uškopljenik, vlastelin Kandake, etiopske kraljice, koji je bio nad svom njenom riznicom, a u Jerusalim je došao da se pomoli Bogu, vraćao se kući sedeći na svojim kolima
i čitajući proroka Isaiju. U to duh reče Filipu, priđi i drži se ovih kola. Tada Filip pritrča i ču kako on čita proroka Isaiju, te reče, da li i razumeš to što čitaš? On pak reče, a kako bih mogao da razumem ako me ko ne uputi? I pozva Filipa da se popne i sedne s njim. A mesto iz pisma koje je čitao beše ovo. Odvedoše ga kao ovcu na klanje i kao što je jagnje nemo pred onim koji ga striže, tako ne otvara svojih usta. U njegovom poniženju ukida se njegov sud. Ko će izbrojati njegov naraštaj? Jer se uzima sa zemlje njegov život. Tada uskopljenik u odgovoru reče Filipu, molim te, o kom govori prorok? O samom sebi ili o nekom drugom? Na to Filip otvori svoja usta i počevši od ovoga mesta pisma, propovedi mu evanđelje o Isusu. A kad su putem putujući došli do neke vode, uškopljenik reče, evo vode, šta mi smeta da se krstim? Filip pak reče, ako veruješ od sveg srca, može. On odgovori i reče, verujem da je Isus Hristos Sin Božji. I zapovedi da stanu kola, te obojica siđoše u vodu, Filip i uškopljenik i krsti ga. A kad iziđoše iz vode, duh gospodnji uze Filipa i uškopljenik ga više ne vide. Putovao je dalje svojim putem radujući se. A Filip se nađe u Azotu, a zatim prolazeći propovedaše evanđelje svim gradovima dok ne dođe u Kesariju.